U današnjem video radu objavljujem vest da su Rusi završili razvoj unapređenog balističkog raketnog sistema Iskander povećanog dometa, nazvanog Iskander 1000. Inače, balistički raketni sistem Iskander 1000 sam javnosti predstavio još pre par meseci u svom video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Sada je javno objavljeno da je razvoj nove dalekometnije verzije ovog raketnog sistema završen i da je spreman za upotrebu na ukrajinskom bojištu. Naime, prema informacijama koje je objavila ruska novinska agencija Sputnik, 4. februara ove godine, nova verzija ruske taktičke balističke rakete tipa Zemlja-Zemlja Iskander, nazvana Iskander 1000, koja može da dostigne domet do 1000 km u odnosu na 500 km osnovnoj varijanti Iskander M, je postavljena na borbeno dežurstvo. Očekuje se da će produženi domet i napredne mogućnosti rakete Iskander povećati zabrinutost među zemljama NATO-a zbog njenog potencijala da pogodi mete na udaljenostima na kojima ovaj raketni sistem do sada nije mogao da dejstvuje. Raketa Iskander 1000 predstavlja značajnu nadogradnju u odnosu na ranije varijante raketnog sistema Iskander, koji je dokazano efikasno oružje u ruskom arsenalu. Iskander 1000 značajno nadmašuje svoje prethodnike po dometu dejstva. Dok su ranije verzije rakete Iskander kao što Iskander M imale maksimalni domet od oko 500 km, Iskander 1000 produžuje ovu sposobnost na 1000 km sa konvencionalnim bojevim glavama i do 1300 km sa specijalnom nuklearnom bojevom glavom. Ovaj produženi domet označava značajan skok u ruskim taktičkim raketnim sposobnostima, omogućavajući Iskanderu 1000 da gađa ciljeve i strateške vitalne lokacije van domašaja prethodnih varijanti Iskandera, što dodatno komplikuje odbranu položaja ukrajinskih snaga. Raketa Iskander 1000 je sposobna da nosi različite tipove bojevih glava, uključujući visokoeksplozivne, fragmentacione, prodorne, kasetne i termobarične bojeve glave. Veliki broj tipova bojevih glava koje može da nosi ovaj raketni sistem ga čini moćnim oružjem za udar na širok spektar strateških i taktičkih ciljeva, od infrastrukture do vojnih sredstava. Spolje raketni sistem Iskander 1000 je veoma sličan ranijim varijantama Iskandera, odnosno ima dimenziju od 7,3 metara i dužinu od 0,92 metra u prečniku, sa lansirnom težinom od približno 3,8 tona. Međutim, nekoliko ključnih poboljšanja dizajna ovog raketnog sistema doprinosi njegovom povećanju dometa i performansi. Povećan domet rakete od 500 do 800 km u odnosu na prethodne verzije prvenstveno se postiže povećanjem zapremine čvrstog goriva. Ovo povećanje goriva od 10 do 15% poboljšava performanse motora i produžava trajanje leta rakete. Pored toga, Iskander 1000 pokreće gorivo gušće energije koje se zove oktogen, što omogućava raketi da dostigne brzinu od 2700 do 3100 metara u sekundi, što je značajno poboljšanje u odnosu na brzinu od 2100 metara u sekundi kod prethodnog modela rakete 9M723-1/K5. Ova brzina je uporediva sa brzinom ruske rakete Kinžal, koja takođe leti hipersoničnim brzinama. Iskander 1000 leti po kvazi balističkoj putanji, dostižući maksimalnu visinu leta od 120 do 130 km. Ova visoka putanja značajno komplikuje napore presretanja, pošto su trenutni protivraketni sistemi manje sposobni za presretanje raketa na takvim visinama. Na primjer, protivrakete NATO SM-6 koje su raspoređene u Poljskoj imaju sposobnost pogađanja raketa do 35 km visinu, daleko ispod visine na koje deluje Iskander 1000. Šta više, raketni presretači kao što su sistemi SM-3 i TAD oslanjaju se na infracrveno navođenje koje postaje manje efikasno na visinama iznad 95 do 120 km, što dodatno smanjuje verovatnoću presretanja Iskander raketa.
Ova raketa takođe pokazuje izuzetnu manevrarsku sposobnost kako u početnoj, tako i u završnoj fazi svog leta. Iskander 1000 ima izuzetnu sposobnost manevrisanja jer koristi repne aerodinamičke kontrolne površine i aerodinamička kormila, omogućavajući raketi manevrisanje pri ubrzanjima od čak 25 do 30 G. Tokom poniranja u stratosferu, raketa dostiže brzinu od 1600 do 1900 metara u sekundi, skoro 5 puta veću od brzine zvuka. Kako ulazi u troposferu, njena brzina se smanjuje na oko 1400 do 1600 metara u sekundi, što otežava trenutnim protivraketnim sistemima da gađaju ovu raketu u njenoj terminalnoj fazi. Slično je ranijim varijantama Iskandera, Iskander 1000 može biti opremljen raznim bojevim glavama, uključujući nuklearne, snage u rasponu od 10 do 50 kilotona. Opcije bojeve glave nove rakete uključuju visokoeksplozivnu, fragmentacionu, dizajniranu za precizne udare po tačkastim ciljima kao što su vojne instalacije, lanseri ili skladišta, prodorne bojeve glave namenjene za teške ciljeve poput bunkera i podzemnih objekata i kasetne bojeve glave koje se koristi za gađanje u oblasti kao što su koncentracije trupa, opreme ili infrastrukture. Ova kasetna bojeva glava može da pokrije površinu od 1 hektara, obezbeđujući značajnu štetu velikim koncentrisanim ciljevima. Razvoj balističke rakete Iskander M je bio veoma brz, jer je za njen razvoj kao osnova poslužio raketni sistem Iskander M. Glavnokomandujući ruskih strateških raketnih snaga saopštio je 23. decembra 2023. da će rakete srednjeg i kratkog dometa, uključujući Iskander 1000, biti brzo postavljene u aktivnu službu. Nakon toga 6. maja 2024. godine Ministarstvo odbrane Rusije je potvrdilo da je počela proizvodnja ovih naprednih raketnih sistema. Ruski predsjednik Vladimir Putin je dalje potvrdio vremenski raspored proizvodnje 28. juna 2024. godine, naglašavajući brz tempo u kojim se ove rakete integrišu u rusku vojnu strategiju. Uprkos velikom broju izveštaja o razvoju Iskandera 1000, trenutno nema proverenih slika ili potvrđenih izveštaja o njegovom aktivnom razmeštanju na ukrajinskom ratištu. Međutim, njegovo potencijalno raspoređivanje bi nesumnjivo promenilo odnos snaga u tekućem sukobu, postavljajući nove izazove za NATO i ukrajinske snage. Napredne sposobnosti raketnog sistema Iskander 1000, posebno njegova dalekometnost i manevarska sposobnost, su razlog za značajnu zabrinutost među zemljama NATO-a. Sa svojom sposobnošću da pogodi kritičnu infrastrukturu, vojne baze i strateški ciljeve daleko izvan trenutnog operativnog dometa NATO-ih protivraketnih sistema, nova raketa mogla bi da potkopa efikasnost postojećih strategija protivvazduhoplovne odbrane Ukrajine. Raspoređivanje raketa Iskander u Ukrajini označilo bi opasnu eskalaciju sukoba sa potencijalom da značajno poveća eskalaciju sukoba sa zemljama članicama NATO saveza. S obzirom na nuklearne sposobnosti ove rakete, Iskander 1000 bi takođe mogao da promeni stratešku kalkulaciju, izazivajući zabrinutost zbog širih implikacija na evropsku bezbednost i rizika od nuklearne eskalacije. Sve u svemu, kako tenzije nastavljaju da rastu, pojava raketnog sistema Iskander 1000 ističe rastući tehnološki napredak Rusije u osvajanju novog naoružanja kako bi savladao NATO sisteme koji brane kapitalnu infrastrukturu i vojne centre i efikasno uništio branjene pozicije protivnika i time doprineo njegovom konačnom slomu otpora.